radi se o projektima koji su na neki način promijenili lice Novog Grada, koji su promijenili izgled naše općine i popravili kvalitet života i ljudi u Novom Gradu i u drugim općinama. Prije svega pomenuo bi kao prvi projekat otvaranje centra Safet Zajko, znači on ima višestruki značaj zato što znamo da u našem gradu izgradnja ne ide u korist, kako bi rekao, ekološkog očuvanja naše okoline i tako dalje. Sarajevo nije napravljeno planski na način da imamo neke kvalitetne parkove u svim naseljima. Prije svega Novi Grad je izgrađen tako da imamo ogromna naselja, ali sa određenim zelenim površinama, ali bez velikog parka. Mi u suštini kao grad nismo imali jedan veliki park i sada smo jedan prostor od 11 hektara, zaista veliki prostor, stavili u funkciju parka. To nije u potpunosti završen posao, radit ćemo na njemu u narednoj godini, ali negdje nešto manje od polovine tog prostora je stavljeno u funkciju i mi smo imali već od 21. septembra veliki broj posjetilaca, naročito danima vikenda u tom našem parku i smatramo da je to značajna stvar, značajna u vremenu kada se borimo za svaki prostor, za svaki kvadrat zelene površine, da imamo tako veliki park u sred naše općine. To nam je poseban ponos, tako da nam se ne može reći da ne vodimo računa o ekološkim standardima, o zelenilu u našoj općini i tako dalje. Uspjeli smo da spasimo taj jedan prostor koji je mogao završiti na neki drugi način, tamo je moglo biti izgrađeno nešto drugo, što ne bi bilo baš na korist građanima Novog Grada. Time smo sigurno poboljšali kvalitet života u našoj općini. Drugi projekat koji bi ja napomenuo na ovoj preskonferenciji, ovom prilikom, je svakako dovršetak lota 2A Sarajevske zaobilaznice, otvorenog 25. novembra. To je objekat koji je spojio Sarajevo s autoputem i našu općinu. Iako u ovom slučaju investitor projekta su bile Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, ali je to projekat koji je stajao nekih otprilike 7 godina prije nego smo završili rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Mi smo tu bili partner kao lokalna zajednica da se izvrše ekspropriacije, uklone stambeni objekti koji su se nalazili, u kojima su ljudi živjeli, da se izmesti dalekovod, izdaju građevinske dozvole i sve potrebne saglasnosti, tako da se došlo do dovršetka tog projekta. Za nas značajno, nakon toga Sarajevo, u ovaj grad se više ne ulazi isto ili ne izlazi isto kako se izlazilo ranije. Vjerujem da ste većina vas imali priliku to probati. Treći projekat koji ću pomenuti je izgradnja biciklističke staze. Mi smo postali prva općina u Bosni i Hercegovini koja je dobila biciklističku stazu. Projekat koji je rađen u saradnji sa gradskom upravom i direkcijom cesta kantona Sarajevo. Nije slučajno da je on upravo u općini Novi Grad, da smo mi prva općina koja je dobila tu biciklističku stazu. Da ne govorim više o tome, ali to je sigurno jedna velika radost. Promijenio je izgled nekako naših ulica, naročito centralnog bulevara kroz Novi Grad, i mi smo planirali i u narednom periodu raditi na tom projektu. Između ostalog, planirali smo da se biciklistička staza produži i prema Dobrinji. Treći značajan projekat u ovoj godini, odnosno četvrti koji ću pomenuti, je dovršetak primarne vodovodne mreže u Dobroševićima, odnosno u zoni obuhvata regulacionog plana Bojnik i Dobroševići. Puno je problema koje smo mi u Sarajevu imali i imamo, ali složit ćete se da kada neko nema vode, onda je to zaista najveći prioritet. Mi smo tako postupali u proteklim godinama i završili taj vodovodni sistem koji podrazumijeva 2 rezervoara koji su pušteni u funkciju ove godine i veći dio primarne mreže. Prije nekoliko dana isključeno blizu 1000 priključaka sa jednog ranijeg vodovodnog sistema koji je postojao na tom prostoru, to je vodovod Igrišta, prebačeni su na drugi, odnosno sistem gradske vodovodne mreže. Na tom području ima još posla, naročito kada je u pitanju ova distributivna mreža, i imamo dijelove tog naselja za koje još ni preduzeće vodovod i kanalizacija nije ponudilo neko rješenje, a radi se prije svega o dijelovima koji imaju nadmorsku visinu na kojoj vodovod trenutno ne može obezbijediti snabdijevanje gradskom vodom prije završetka određenih projekata povezivanja sa vodovodnim sistemom Rakovice i tako dalje, ali evo, vodovodni sistem, znači rezervar Donji Mihaljevići i rezervar Reljevo, od ove godine su punom kapacitetu u funkciji sa primarnom distributivnom mrežom. I peti projekat koji bi pomenuo u ovoj godini koji se realizirao, to je projekat na brdu Žuč. Mi smo imali dugo godina ideju da se nešto uradi na tom najvećem ratištu sarajevskog prostora. Jedina oslobođena teritorija u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu na teritoriji Sarajeva, odnosno Sarajevskog ratišta, je u stvari bila na Žuču, gore oslobođeno oko 25 kvadratnih kilometara prostora. Mi smo otkupili zemljište u potpuno
ono što je potrebno za izgradnju memorijalnog kompleksa, odnosno za centralno spomen obilježje, negdje oko 80 dunuma zemljišta na lokalitetu Golog brda. Općina je samostalno u potpunosti finansirala otkup ovog zemljišta i započeli izgradnju doma oslobodilaca na jednoj drugoj lokaciji na ulazu u plato Žuća. To će u narednim godinama prema našim planovima biti jedan prostor koji će bolje biti u funkciji, gdje će ljudi moći dolaziti tokom cijele godine. Naročito će biti interesantno za turizam, za sve one koji budu dolazili u Sarajevo. Fond memorijala sa kojim u saradnji radimo ovaj projekat je već završio konkurs za odabir idejnog rješenja. Trenutno se radi idejni projekat za spomen obilježje na platovu brda Žuć i tu su stvari u 2015. godini postavljene, možemo reći, na jedan kolosijek sa kojeg više nema povratka i gdje ćemo dobiti jedan prostor novog grada za korištenje, za naše građane, za sve turiste koji dolaze u budućnosti, što do sada nije bio slučaj. Uz ovih 5 projekata koje sam ja pobrojao, mogu reći da je značajna stvar da je budžet općine Novi Grad u prošloj godini, odnosno 2015. godini, evo ja sam sada provjeravao izvršenje budžeta, oko 7 miliona maraka smo imali veće prihode nego prošle godine. Znači ne govorimo o planu, već o izvršenju. To je za nas značajno i nekako do sad nismo puno govorili o ovim socijalnim programima koje općina Novi Grad ima zaista dosta. Da li ćete nešto od toga upratiti, ali evo ja ću pobrojati nekoliko stvari koje mi radimo u ovoj oblasti socijalne zaštite. Značajna budžetska sredstva se izdvajaju. Između ostalog, mi smo jedina općina koja daje naknadu za sve ratne vojne invalide, 100% invaliditeta u iznosu od 200 maraka mjesečno. Zato se izdvajaju značajna sredstva. Taj program traje godinama, ali eto, nismo nešto puno o njemu govorili. Koliko znam, jedina smo općina koja izdvaja takva sredstva. Zatim imamo oko 1000 užina svaki dan koje se plaćaju iz općinskog budžeta za sve učenike u stanju socijalne potrebe. Imamo negdje oko 60.000 maraka godišnje koje izdvajamo za prevoz učenika sa posebnim potrebama. To je doduše i zakonska obaveza, pa ovaj program rade i druge općine. Općina finansira troškove grijanja, struje i sve druge komunalne troškove javnih kuhinja na prostoru općine Novi Grad. Također, općina Novi Grad u prošloj godini izdvojila je 120.000 maraka za pomoć održivom povratku i za tretirajući time populaciju raseljenih osoba izbjeglica. Otprilike imamo 300.000 maraka smo izdvojili u prošloj godini za participaciju u liječenju teško oboljelih. To je jedan također program koji nema ni približno ni jedna druga općina. Ne bih zaista da nešto sad poredim sa drugim općinama na način da se mi sa tim nešto izdvajamo, ali su činjenica zaista da postoje ovi programi. Puno građana koristi. U budžetu za 2016. je taj program za liječenje teško oboljelih i povećan na 350.000 maraka. Iako mi nismo Zavod zdravstvenog osiguranja, zdravstvena ustanova, ti sistemi postoje u našoj državi, ali zaista puno ljudi je u stanju finansijske potrebe kada imaju neke teške dijagnoze. Mi smo i velika općina, pa i razumljivo da su ove neke cifre kod nas veće nego kod drugih općina. Mi smo kao općina podržali uspostavu prvog centra za rani rast i razvoj, koji djeluje u saradnji sa SOS Kinderdorfom. To je centar koji pomaže porodicama koje dobiju djecu koji imaju određene poteškoće, ali i oni koji nemaju mogu se javiti, obzirom da ovdje postoje stručnjaci pedijatri za odgoj djece. I također, zajedno sa udruženjem Dajte nam šansu, mi smo kao općina prvi formirali dnevni centar za roditelje, odnosno za porodice koji imaju djecu sa posebnim potrebama. O tome smo govorili nekoliko puta, ali evo, to je jedna socijalna ustanova kakva je u drugim državama sistemski riješena, kakva postoji u svim općinama gdje su svi roditelji upućeni na takvu jednu instituciju. Mi smo to uradili u saradnji sa udruženjem i nadamo se da će u narednom periodu to uraditi i drugi širom Bosne i Hercegovine. Evo, smatrao sam da su to najznačajnije stvari koje smo uradili u 2015. godini. Ne mogu reći sve šta ćemo raditi u 2016. godini, bilo bi to nemoguće zbog vremena, ali ću reći nekoliko najznačajnijih stvari. Opet se vežemo za program Pokrenimo Novi Grad zajedno, mi ne odustajemo ni od jedne stavke koju smo tamo napisali. U februaru mjesecu bi na općinskom vijeću trebao biti usvojen urbanistički projekat Kongresni centar Sarajeva. Nakon dugo vremena koje smo potrošili na pripremu idejnih projekata,
svih drugih procedura koje su bile potrebne da se dođe do te provedbeno-planske dokumentacije. Sada smo u fazi da je usvojen nacrt ovog urbanističkog projekta, u toku je javna rasprava ili se privodi svome kraju i arhitektonski studio koji je pobjedio na međunarodnom natječaju sada radi idejni projekat koji košta nešto više od 200.000 maraka, radi se o skupom projektu za samo idejni projekat, ali evo time ćemo riješiti centralni dio općine Novi Grad. Nakon što se završi taj dio usvajanja provedbeno-planske dokumentacije, mi krećemo u rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, ugovaranje sa investitorima i nakon čega će slijediti gradnja Kongresnog centra Sarajevo. Također, jedan veoma značajan projekat na kome će se raditi u narednoj godini je 9. transverzala. Ja ću vas ovom prilikom obavijestiti da smo mi dovršili proces ekspropriacije zemljišta kroz Energoinvest tvornicu dalekovodnih stubova. To je vjerovatno najteži dio posla na 9. transverzali. Jučer je potpisan sporazum o naknadi kojim je utvrđena visina naknade koja će se platiti preduzeću Energoinvest tvornica dalekovodnih stubova. Općina Novi Grad je već ranije prebacila ta sredstva na račun Zavoda za izgradnju kantona Sarajevo koji je korisnik ekspropriacije. Danas ili najkasnije sutra do podne će biti uplaćena ova sredstva direktno jednoj od banaka koja ima hipoteku na tom zemljištu. Bilo je komplikovano riješiti imovinsko-pravne odnose obzirom da je svo zemljište pod hipotekom, ali imamo i saglasnost banaka koje su bile povjerioci u tom slučaju, firme Energoinvest tvornica dalekovodnih stubova i ponavljam, sporazum je potpisan jučer, dakle 29. decembra. Trudili smo se da to završimo u ovoj godini. Riješen je, mogu reći, važan dio imovinsko-pravnih odnosa na 9. transverzali. U narednoj godini ćemo nastaviti, izdvojena su sredstva za imovinsko-pravne odnose. Moguće je da čak i započne izgradnja 9. transverzale u dijelu kroz fabriku Energoinvest tvornica dalekovodnih stubova, obzirom da su oni izrazili interes da se nastavi tehnološki proces proizvodnje bez obzira na prolazak saobraćajnice, pa moguće da će biti potrebno taj dio izgraditi kako bi se njima omogućili tuneli ispod te saobraćajnice kroz koje bi se odvijao tehnološki proces njihove proizvodnje. Ta 9. transverzala je za nas najznačajniji saobraćajni projekat i imamo nastavak izgradnje A transverzale koja, ukoliko se sa ministarstvom obezbedi dovoljno sredstava, bi u narednoj godini mogla biti završena. To je saobraćajnica od aerodroma prema Dobrinji i naselju Mojmilo. O tome smo govorili više puta na našim preskonferencijama. Također, kao treći projekat koji bih pomenuo, u narednoj godini odvojena su sredstva u općinskom budžetu za početak izgradnje sportsko-rekreativnog centra Dobrinja. To je sportski kompleks sa otvorenim bazenom. Mi u našoj općini nemamo takav sadržaj. Usvojen je ranije urbanistički projekat sportsko-rekreativni centar Dobrinja. Interesantno je da smo dobili jednu međunarodnu nagradu za to idejno rješenje. Radi se zapravo o površini koja je multifunkcionalna, obzirom da u Sarajevu otvoreni bazen možemo imati najviše 2 mjeseca godišnje ili malo više od toga. Mi smo predložili da na istom prostoru se nalazi i ledena ploha koja je u pitanju zima, zapravo u istom tom prostoru bazena, a da se koristi i prilikom proljeća, jeseni, onog vremena kada ne možemo imati ni led, ni vodu za kupanje, da možemo to koristiti kao prostor, kao sportsku plohu za tenis, basket i tako dalje, tako da će ta naša ideja da se to sve napravi na jednom mjestu dobila jednu međunarodnu nagradu u Novom Sadu kao idejni projekat koji je urađen po našim zahtjevima, a tehnologija danas dozvoljava da sve to bude, da se napravi od takvih materijala, da se na njima može postaviti led, da oni budu i vodonepropusni i da se na njima može igrati košarka, odbojka, tenis i tako dalje. Evo, nećemo naravno u ovoj godini dovršiti, odnosno u 2016. izgradnju tog objekta, ali mi ćemo započeti sa njim i kroz 2 ili 3 budžetske godine dovršiti izgradnju sportsko-rekreativnog centra Dobrinja bez kreditnih zaduženja iz vlastitih sredstava. Također, projekat koji bi trebao biti dovršen u narednoj godini je pilot projekat utopljavanja na Alpašinom polju. Mi smo zajedno sa Ministarstvom prostornog uređenja ušli u projekat utopljavanja jednog bloka zgrada na B fazi. Radi se dakle, o jednom kompleksu od 5 lamela sa 330 ili 360 stanova, ovog momenta se ne mogu tačno sjetiti podatka. Mi ćemo sa tim uraditi jedan primjer koliko može energije da se uštedi ako se pristupi i projektu energetske efikasnosti u stanovanju. Vjerujem da će nam to biti putokaz za budućnost
obzirom da prema preliminarnim podacima iz analiza koje je radio studio CETEOR, konkretno na Alipašinom polju se troši oko 150 kWh po jednom metru kvadratnom stana godišnje, dok je evropski standard između 30 i 50 kWh. Dakle, mi trošimo 3 puta više energije nego što je to evropski standard ili potreba. Štednja energije je zapravo isto što i proizvodnja i vrlo važna stvar. Problem je što kod nas je razdvojen distributer toplotne energije, pa to nije općina nego je kantonalno preduzeće, pa postoje određeni propisi kad su u pitanju tarife i cijene grijanja, ali se sve to mora vremenom uskladiti. Mi ćemo, kada imamo jedan ovakav projekat realiziran, dobiti jedan reper ili jednu smjernicu koliko može da košta grijanje sa ekonomskom cijenom i koliko košta ako se plaća paušalno kao što je to danas. Sarajevo prije ili kasnije mora prijeći sa tog paušalnog sistema plaćanja na sistem plaćanja onoliko koliko se potroši. Vjerujem da će ovaj projekat doprinijeti tome da mi u budućnosti uđemo ozbiljnije u projekt energetske efikasnosti i da postanemo konkurentni kada su u pitanju aplikacije za fondove koji ovakve stvari finansiraju. I rekao bih još, kada je u pitanju investiranje u narednoj godini, planiramo raditi jedan redizajn i rekonstrukciju trga. Krenut ćemo sa C fazom na Alipašinovom polju. Mi imamo jedan problem da kada su izgrađena naša naselja i Alipašino polje, i Dobrinja, i Saraj polje, i Olimpijsko selo, da projektovani broj parking mjesta ne odgovara sadašnjem broju vozila, zapravo postoji tu jedna drastična razlika, čak i možda blizu 3 puta više automobila nego projektovanih parking mjesta. Mi ćemo raditi jedan redizajn tog prostora trga, obzirom da sada imamo potpuno nekontrolisan sistem parkiranja u trgovima unutar naselja. Nakon te rekonstrukcije neće biti moguće da se auta parkiraju tamo gdje je planirana pješačka zona. Izgradit će se određeni dodatni dio parking mjesta i to će elaboratima koje radimo biti riješeno da postoji dovoljno parking mjesta. Možda neće biti toliko blizu kao što sada su ljudi navikli nekad da auto parkiraju ispod samog prozora da ga mogu vidjeti, ali mi ćemo elaboratom riješiti da naselje ima dovoljno parking mjesta, da se pješačka zona koristi isključivo za pješake i da zelene površine budu zelene površine, da se na njima ne kreću ni pješaci, ni vozila i tako dalje. U narednim godinama ćemo to uraditi na cijeloj općini, ali u 2016. godini planiramo krenuti sa C fazom, znači potpuna rekonstrukcija tog trga gdje imamo sada polomljene ploče, gdje imamo i određeni dio saobraćajnica, neki dijelovi će se pretvoriti u saobraćajnice, ali to zapravo radit će se o novim rješenjima, dizajnerskim rješenjima tih trgova koja će znatno uljepšati naša naselja. Evo, ja bih sa ovim završio, sa ovih 5 projekata otprilike koje sam izdvojio iz 2016. godine i ovih 5 koje sam napomenuo u 2015. godini. Ono što je još značajno, što se proteže kroz cijeli period od početka, su ove naše aktivnosti vezane za privredu. Tu imamo značajne rezultate. Pokrenuli smo jedan proces finansiranja gdje smo smanjili za naše privrednike cijene kapitala na tržištu uz sufinansiranje profitnih ili kamatnih stopa od strane općine. Novac za firme je postao dosta jeftiniji. U ovoj godini je plasirano tom linijom oko 6,2 miliona konvertibilnih maraka. Ukupno od kad je krenuo taj projekat sa BBI bankom, oko 12 miliona maraka je plasirano u privredu Novog grada. To je dalo svoje rezultate, ali evo da to možda nekom drugom prilikom. Na neki način se dotiče i toga, znamo da je općina Novi grad postala atraktivnija domaćim biznismenima, pa i neke firme, mislim čak i da su preselile u općinu Novi grad upravo zbog tih podsticaja. Koliko smo atraktivni stranim ulagačima, evo bili su neki pregovori u Turskoj, čini mi se oko izgradnje hotela, da li smo atraktivni za strana ulaganja? Pa sigurno da kada se pokažete kao dinamičan partner, kao neko ko odgovara na zahtjeve, na prijedloge, da je i veći interes. Mi smo imali konkretno HEDEF grupaciju iz Alanje, iz Turske, koja je izrazila želju da gradi hotel u općini Novi grad i onda su nam rekli da su oni čuli, ja ne znam kako i gdje, ali da se to sa nama u općini Novi grad može razgovarati o tome, da se može doći do kvalitetnih rješenja i mi smo otpočeli razgovore. Mislim da bi nakon nove godine trebao biti potpisan ugovor o kupoprodaji zemljišta između jedne privatne firme iz općine Novi grad i HEDEF grupacije. Mi nismo htjeli izlaziti sa više detalja dok se taj ugovor ne potpiše, zapravo on će biti formalni početak. Mogu reći da ipak jedan korak se već desio, a
to je da je HEDEF grupacija registrirala svoje predstavništvo u Sarajevu. Dakle, oni imaju sada svoju firmu u Sarajevu koja će biti investitor, obzirom da po zakonima to ne može raditi direktno strani ulagač koliko nema registrovano svoje predstavništvo. Samo reći na kojoj je to lokaciji? Ja bih još zadržao, ako nije problem, mislim da će biti u blizini glavne saobraćajnice, u blizini zgrade općine, neće nikome smetati. Radi se o velikom hotelu od oko 500 soba, kakav u Sarajevu sada ne postoji. Za nas će to biti značajno, a već je potpisan ugovor za dogradnju hotela Sarajevo, što pokazuje da postoji interes turista i za Novim Gradom, ali i za Sarajevom generalno kao lokaciju, obzirom da smo mi sastavni dio glavnog grada. Imamo ti slučajeva da neke firme obrate se za ovaj kredit koji općina Novi Grad radi u saradnji sa BBI bankom, pa im se onda kaže da ne mogu dobiti ako nisu u Novom Gradu i onda oni prebace sjedište registracije. Nekad se posao ne prebaci, ali se prebaci registracija u Novi Grad. Ono što je primjetno također je razvoj stanogradnje, koji je opet indikator određenih ekonomskih dešavanja koji za sobom vuče upošljavanje građevinske operative i određenih usluga koje se za to vežu, ali sam taj broj stanovnika za nas je značajan. Mi imamo time i porast broja upisane djece u školama, imamo i porast broja zaposlenih koji je pratio sve ove naše aktivnosti kada je u pitanju privreda i programi koje općina provodi. Ono na čemu ćemo možda više raditi kada je u pitanju privreda u narednoj godini je ulazak u jedan sistem prekvalifikacije. Vjerovali ili ne, ali dosta privrednika nam se žali da oni nemaju radne snage, da uopće ne postoji, čak se žali da nema konobara, kuhara, keramičara. Mi ćemo nešto morati uraditi kada je to u pitanju. Vjerovatno ćemo zajedno sa firmama iz Novog Grada ući u programe prekvalifikacije. Mi ćemo djelimično finansirati da se rade prekvalifikacije radnika i da se radi direktno u firmama. Znači da firme uđu u proces, da općina finansira troškove, djelimično da to urade firme iz Novog Grada, ali da to bude prekvalifikacija za poznatog poslodavca. Da ne radimo edukaciju samo radi edukacije, već kada neka firma kaže da ima potrebu za određenim zanimanjem, da mi uđemo zajedno s tom firmom u proces prekvalifikacije i da kada se to dovrši, ljudi koji su prošli kroz proces dobiju posao. Mi imamo već uspješan projekat sa zrakom, gdje sada radi oko 35 mladi. Svi oni koji su prošli kroz proces prekvalifikacije u zraku, ostali su da rade u toj firmi. Izuzev možda jedan ili dva koji su otišli na neka druga radna mjesta, ali svi koji su prošli imali su ponudu da ostanu i mi sa tim programom nastavljamo u firmi zrak, ali moramo to proširiti i na druge firme. Dakle, imamo jedan apsurd da imamo jako puno nezaposlenih i da imamo situaciju da poslodavci se žale da oni nemaju kvalifikovane radne snage za ono što je njima potrebno. Zapravo naš obrazovni sistem ide u jednom pravcu, tržište traži nešto drugo. Nije to samo slučaj u Bosni i Hercegovini, slično u drugim državama, ali je kod nas možda više izražen i mi ćemo pokušati koliko u našoj moći kao općina da i na to utičemo.